U nastavku pričamo o sportu i to o drevnom olimpijskom sportu. Da li rvanje ima tradiciju u Crnoj Gori? O tome sa našim gostima ovoga jutra. Sa nama su prije svega Lazar Gačević, takmičar kluba Perjanik. Dobro jutro. Dobro jutro. Sa nama je Vasilije Čelebić. Dobro jutro, Vasilije. Dobro jutro. A sa nama i predsjednik kluba Boris Bošković. Dobro jutro i vama. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. I evo najprije da iskoristim priliku da čestitam novu godinu vama, vašim gledaocima i predstojeće praznike i da vam se zahvalim na pozivu. Hvala vama što ste ovoga jutra izdvojili vrijeme da budete naši gosti. Evo za početak da čujemo takmičare. Otkud vi u ovom sportu, koliko dugo se bavite rvanjem i šta vas je to posebno privuklo? Pa ja sam u ovom sportu prilike oko godinu dana, međutim zbog situacije sa koronavirusom koja nas je malo omela u takmičenjima, nismo bili u prilici do oktobra ove godine da učestvujemo. A u urvanju sam zato što je mnogo lijep sport zahtjevan, prije svega što je bilo samim tim izazovno za mene. Šta kaže Lazar? Pa ja sam počela trenirati rvanje zato što to je jedan od sportova za koji trebate da se potrudite i to je jedan od sportova borilačkih za koji treba baš da imate da ste uporni. A i ja volim borilačke sportove. Kojih se pravila moramo pridržavati u ovom sportu? Hoćemo li da, hajde da čujemo vas, Borice. Pa evo, ja bih prvo počeo od toga da kada se radi o rvanju, postoje olimpijske i neolimpijske discipline. Mi u našem klubu se bavimo isključivo olimpijskim disciplinama, što znači da u muškoj konkurenciji imamo slobodni i grčko-rimski stil, a u ženskoj konkurenciji imamo samo ženski stil. Razlika u tome je što u grčko-rimskim stilovima dozvoljena su hvatanje, odnosno tehnike bacanja, samo od pojasa ka gore, gornji dio tijela, dok su u slobodnom stilu dozvoljena i hvatanje za noge, korišćenje nogu prilikom bacanja i prilikom izvođenja tehnika. A kakav je vaš stav po tome, po pitanju da li rvanje u Crnoj Gori ima tradiciju? Rvanje u Crnoj Gori, konkretno u Crnoj Gori, nema neku tradiciju, nažalost. Međutim, kada se radi o prostorima bivše Jugoslavije, to je najtrofejniji olimpijski sport. Tako da mislim da je sticajem okolnosti više nego to što Crna Gora nema potencijal za bavljanje ovim sportom. Jednostavno, sticajem okolnosti rvanje nikad nije zaživjelo u pravom smislu na teritoriji naše države. Ali evo, mi smo sada tu i trudimo se da ispravimo u grešku. A koje je posebno izazovno bilo takmičenje za vas i kazali ste nam već koliko ste dugo u ovom sportu, ali šta je to što rvanje čini drugačijim od ostalih? Pa za mene najizazovnije takmičenje bilo posljednje takmičenje u Sarajevu, samim tim zato što sam se trudio manje više da ispravim greške iz proteklih takmičenja i uspio sam u tome, samim tim sam i zadovoljan. A rvanje je drugačije odnosno na ostale sportove zato što se aktiviraju sve grupe mišića i omogućava pravilan rast i razvoj djece. Lazare, šta ti kažeš? Ja nisam imao prilike da idem na takmičenje jer prije korone ja nisam imao pasoš kako bi išao. A ove godine išli su u Sarajevo, a za mene nije bilo kategorije jer sam bio mali. Dobro, ali šta nam možeš kazati i šta te tvoji vršnjaci iz škole pitaju? Da li ih zanima ovaj sport? Koliko su zainteresovani da čuju šta on to nudi? Pa svi hoće da probaju, ali niko neće da dođe. A šta misliš, zbog čega? Pa ja mislim zato što ih ne privlači toliko. Onda bi trebalo raditi na tome. Šta vi kažete, Borise, koliko su danas mlađe generacije zainteresovane da se bave ovim sportom i kako ih motivisati, kako im približiti rvanje? Mlađe generacije jesu zainteresovane svakako da probaju nešto novo, nešto nesvakidašnje, nešto što nije uobičajeno, da kažem neki tradicionalni sport ovdje u Crnoj Gori. Međutim, problem nastaje kada moje mišljenje je da su današnje generacije nekako navikle da idu tom linijom manjeg otpora. I onda problem nastaje kada oni dođu kod nas u salu i vide koliko je to zapravo težak i složen, kompleksan sport, zahtjevan, traži dosta požrtvovanosti i posvećenosti. I onda oni se jednostavno okreću nekim lakšim sportovima i tu nastaje taj problem. Međutim, i od samog osnivanja kluba, evo već 3 godine sada,
aktivno radimo na promociji tog sporta, na njegovoj popularizaciji i da pokušamo da zadržimo naše članove, odnosno djecu koja dolazi kod nas, da ih zadržimo bar neki određeni vremenski period kako bi oni vidjeli sve te benefite koje nudi ovaj sport, koje nudi rvanje i te neke vrijednosti koje sami taj sport njeguje. Tako da, uglavnom, članovi koji dođu i koji ostanu kod nas u klubu određeni vremenski period, da vide sve to, oni ostanu u rvanju. A šta mislite, koji su to glavni problemi sa kojima se rvanje i sportisti koji se bave njime suočavaju u Crnoj Gori? Pa u Crnoj Gori jedan od glavnih problema je to što ne postoji nacionalni savez. Samim tim mi kao klub, odnosno naši takmičari, nemamo mogućnost da učestvujemo na zvaničnim međunarodnim takmičenjima pod okriljem Svjetske rvačke federacije, kao što su Balkansko prvenstvo, Mediteranske igre, Evropsko prvenstvo, Svjetsko prvenstvo. I to je problem iz razloga što mi već sada imamo par momaka koji se ozbiljno bave rvanjem i koji bi bili kandidati za osvajanje medalja na Balkanskom prvenstvu ili Mediteranskim igrama. A siguran sam da bi kroz godinu, dvije, pa eto da kažemo i najviše tri, imali kandidata za osvajanje medalje na evropskom ili svjetskom prvenstvu. Tako da iz tog razloga veliki problem predstavlja to što ne postoji nacionalni savez i u tom nekom dijelu nedostaje ta njihova podrška. Kakvi su vaši dalji planovi za ovu godinu? Sada je trenutno pauza zbog praznika, ali nakon praznika nastavljate? Tako je, nakon praznika nastavljamo, sad imamo ovu kraću pauzu od nekih desetak dana, nastavljamo po našem planu i programu. Očekuju nas, sad opet pojačavamo intenzitet treninga, spremamo se za takmičenja koja tamo negdje počinju s proljeća, već početkom marta nas čekaju neka takmičenja, međunarodni turniri i spremamo se za njih. Evo da čujemo za kraj i Lazara i Vasilija, šta bi bila vaša poruka vašim vršnjacima i onima koji su mlađi od vas, zašto da se odluče baš za rvanje? Pa ja im preporučujem da dođu kod nas, da probaju, da vide da li se pronalaze u tome, zato što je mnogo lijep sport, da se družimo, da osjete kako je to kod nas u sali trenirati i nadam se da će im se svima svidjeti. Ja im preporučujem, zato što je to malo zahtjevniji sport, i da vide da neki sportovi nisu laki. Treba više da se potrudimo kako bi osvojili medalje. Da. I bili dobri u tome, je li tako? Da. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme da ovoga jutra budete naši gosti. Naravno, pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala. Hvala.